الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. ثم أما بعد، زيست سوى هوالي زاه والله بريبا دي وزوشنم غسبدار ونبيسا يزملي نكا نمو زوشنم هوالي نسيم بلغداتي مسكو نس بوچستي نكا وني زمين أهوالي نبلغداتي قرآن كريم كوي يوبوت بغو بيزنم يوني من كوي رازوما إميو نكا بطبوني الله جل شأنه مير إسباس نن يغو ميلينيكي بسنك بسلانيك وچتلا سويتا محمد صلى الله عليه وسلم njegovu porodicu, drugove ashabi, na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjeg dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je odabrao da budemo njegovi robovi. I neka mu neizmjena hvala što nas je počastio da dobar dio svoga života provodimo u njegovoj kući, družajući se, veličajući njega uzvišenog, potvrđujući da smo na sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I njega uzvišenog molim da nas uzme u onim momentima sebi kada budemo najjači u imanu i kada nam u potpunosti oprosti grijehe. Allahumma amin. Mi uvijek imamo obraćanja, bilo sa hutbe ili ova naša sedmična predavanja, druženja, sa povodom. I večeras, neposredno prije ovog predavanja, sam rekao da poruka nije za one koji su večeras ovdje u džami na ovoj halki, ali poruka za one koji nas prate i oni koji imaju određene stvari ili određene harame kod sebe i koje nisu uspjeli još uvijek da ih odstrane od sebe, da se oslobode od tih harama. Pa sam želio da dvije poruke pošaljem. Prva poruka jeste onima koji konzumiraju alkohol i poruka onima koji vrijeđaju Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zanimljivo je da ovako kad sjednem sa ljudima, ljudi mi uvijek iznesu određenu problematiku ili stvari koje se dešavaju u našem društvu. I iskreno mislio sam da među našim omladincima, pa i oni koji su stariji, nisu prisutna ova dva grijeha koja smo spomenuli, koja uopšte nisu malehna, onaj da bi se trebalo zapostaviti, ili općenito grijeh nijedan se ne smije zapostaviti, a pogotovo ova dva. A kao što rekao, ovo govorim sa razlogom. Oba grijeha koja sam spomenuo, i alkohol, oni koji konzumiraju alkohol i oni koji vrijeđaju Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme, oni izazivaju srdžbu gospodara nebesa i zemlje na sebe. I to je mnogo opasna stvar. Jako opasna stvar. Izazvati srdžbu Allaha tebareke ve taala, kada to učenjaci objašnjavaju šta znači Allahovo prokletstvo. Šta je Allahovo prokletstvo? Učenjaci kažu u jeziku znači da se čovjek udali od Allaha. Znači da se čovjek udali od Allaha. Dok u terminologiji prokletstvo Allaha subhanahu wa ta'ala na nekog od stvorenja znači uskratiti Allahovu tebareke ve ta'ala milost. Znači da Allah uskrati njegovu milost prema tom robu. I to je da Allah sačuva. Da čovjeku sićušnom na zemlji, koji je ovisan uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, koji ne može da funkcioniše bez gospodara nebesa i zemlje, ne može da diše bez njegove dozvole, i tako dalje, i tako dalje. I zazove gospodara svih svjetova da spusti njegovo prokletstvo na tog čovjeka. Oni koji izazivaju prokletstvo gospodara nebesa i zemlje, želim spomenuti samo dva hadisa koja su nama ovdje koji smo na ovoj halki jako dobro poznata, ali njima, oni koji konzumiraju alkohol, pošto je to večerašnja tema, i samo kroz jedan kuranski ili dva kuranska ajeta ili nekoliko hadisa i na jednu i na drugu temu, želim to spomenuti. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada spominje milost tako kratko, sažeto, ali sa toliko dubine, daje čovjeku do znanja šta znači milost gospodara nebesa i zemlje. A velika poruka onih koji bježe od Allahove milosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike kada je bio sa sahabima ridvanullahi ta'ala mejma'in, gledali su jednu ženu koja jednostavno kroz redove trči, traži neku stvar koju je izgubila. I nakon što je našla dijete, prigrlila ga sebi, stavila u svoje naručje i počela hraniti, dojiti svoje dijete, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Je li vidite ovu ženu?
kažu ashabi ridvanullahi ta'ala al-majma'in, poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, vidimo Allahov poslanice. Kaže, da li bi ova žena bacila svoje dijete u vatru? Znači, ovo je poruka, da li bi bilo koja od majki bacila svoje dijete u vatru? Kažu, ne Allahov poslanice. Ovdje imamo moment gdje ashabi potvrđuju veliku milost majke prema svom djetetu. Kako da baci svoje dijete u vatru? Voli ga, ima milosti prema tom djetetu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah je milostiviji prema svome robu nego što je majka milostiva prema svom djetetu. Vidite kako poređenje ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme pravi. Znači, jedna upitna forma, da li bi majka bacila dijete u vatru, želi ukazati da milost majčina ne dozvoljava da dijete bude bačeno ili odbačeno i da mu majka donosi propast ili donese propast. Isto kao što Gospod, a ovdje nam daje do znanja u superlativu, da je Gospodar milostiviji, najmilostiviji. Čak je milostiviji od majke koja ima toliku i ogromnu milost prema svom djetetu, on je milostiviji prema svojim robovima. Što znači da Gospodar neće dozvoliti da njegovi robovi budu bačeni u vatru. To možemo izvući iz ovog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I samo da je izrečeno o milosti. Izrečeno o milosti, samo ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme bio bi dovoljan da se ljudi bore za Allahovu tebareke ve taala milost. I kako kažu ashabi ridvanullahi ta'ala mejma'in, ili općenito prijašnje generacije, kada bi imali priliku na sudnjemu danu da biramo o presudi, znači ko će nam presuditi, ko će nas uzeti u zaštitu između gospodara ili naših majki, uzeli bismo gospodara. Zašto? Zato što je gospodar milostiviji prema nama nego što su majke milostive prema nama. On je milostiviji od samih naših majki. I kaže, kada bismo imali mogućnost da biramo, hoćemo li za presudu majke ili gospodara, mi bi uzeli gospodara. Svijest, percepcija o milosti gospodara nebesa i zemlje. Drugi hadis koji nam ukazuju na veličinu milosti gospodara svih svjetova jeste gdje poslanik alejhi salatu vesselam kaže, gospodar ima stotinu milosti. 99 je zadržao za sebe i koje će upotrijebiti milosti na sudnjemu danu prema svojim robovima. A samo jednu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, je razdijelio među ljude, džinne, insekte i životinje. Samo jedna milost. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ona milost koja se dešava među ljudima i osjećaj koji ljudi imaju jedni prema drugima, upravo je uzorok ta jedna milost. I majka koja funkcioniše prema svom djetetu ili otac prema svom djetetu ili međusobno mi jedni prema drugima, ta milost je, znači, samo jedna milost od ovih stotinu od gospodara nebesa i zemlje. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u završnici hadisa, čak zvijer ima milosti prema svom mladunčetu. Jer u datom momentu kada je zvijer gladna, ona ne bira niti sredstvo, niti ono što će joj doći sa suprotne strane da nahrani svoj organizam. Ali je milostiva prema svom mladunčetu. Upravo iz tog razloga što je Allah tebareke ve taala spustio tu milost da funkcioniše na te dvije relacije, između, da kažemo, majke i tog, znači tog mladunčeta. I vidimo, kada čovjek uđe u određene grijehe i zasluži srdžbu, prokletstvo gospodara nebesa i zemlje, uskraćen je 99 milosti. A čak šta više, uskraćen je ove milosti na dunjaluku. Inače, ljudi, kako kažu ashabi ridvanullahi ta'ala mejma'in, kada bismo počinili grijeh, osjetili bismo to na svojim tijelima, u svojoj porodici i na svojim jahalicama. Znači, grijeh, on ostavlja trage na same nas, i na naše jahalice, i na naše porodice. I onda i ta milost koja bi trebala da funkcioniše u pravom smislu riječi među porodicom, među zajednicom ili braćom, nema, ona ih čezne. Pa smo onda žestoki jedni prema drugima. Žestoki, upravo zbog grijeha koji se nastanio među samim nama. Poruka i omladini, a poruka i onima koji su stari ili oni koji su stari i koji znaju, onako kako me neki ljudi obaveštavaju određenim ljudima, da oni koji su godinama preko 60. i tako dalje, da nekad znaju, ne nekad, nego da jednostavno ne može proći noć,
a da onaj u kući neće biti jedna flaša ovoga ili onoga i da jednostavno nema spavanja, nema spavanja što se neće malo promezit, pomezit i popit. Jako loša slika. Znači, jako loša slika da imamo jednog čovjeka, da ne kažemo starca, nego čovjeka preko 60 godina, pa i 50 godina, pa i 40, ako je to nekad moralo da bude u vrijeme Tita, da se pije, ne mogu da vjerujem da danas ljudi piju alkohol. I stvarno, pogotovo za omladince. Ali ono što je najžalosnije jeste da me ljudi obavještavaju, kažu da čak djevojke, muslimanke, onaj po tim nekakvim žurkama, ta nekakva moderna pića, liker ili ne znam već kako se zovu, buduće majke, one koje trebaju da rađaju, koje trebaju da jednostavno ponesu ili da nose zajednicu, da se opijaju i tako dalje i tako dalje. Stvarno velika žalost. Velika žalost. Velika žalost. Nekad je, i opet kažem hvala Allahu subhanahu wa ta'ala što se Allah smilo. Mi znamo i svjedoci smo, mada ima toga danas, i danas, u mnogo manjoj mjeri nego što je nekad bilo, ali znamo, ako se je rodilo dijete, moralo se je zaliti. Ako je svadba, znači ako je svadba, rodi nam se dijete umjesto po sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah nas počastio djetetom, da zahvalimo Allahu, pa da napravimo akiku, pa da mu zahvalimo onako koje je došlo sunetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, mi smo zalijevali tu djecu, pogotovo ako muško, pilo se po 3-4 dana. A i danas imamo te nekakve žurke, rodilo se dijete, muško-žensko pije se. Ne znam, svadba pije se. Umjesto mladenci počinju jedan novi život, porodica, osnovna ćelija društva, gdje možemo računati na tu porodicu, na taj novi bračni par, da će biti od koristi zajednice, mi ih zalijemo. Čak šta više bračni parovi, malo da se opuste onako pa se tu popije. E, zamislimo koliko je samo brakova ili ljudi koji prilaze svojim suprugama nekada bilo, a i danas je toga puno, puno prisutno. Nažalost, mislio sam da je to iščezlo. Kada čovjek negdje iz kafane ode, dođe prema svojoj kući, priđe svojoj supruzi i u takvom stanju, alkoholisanom stanju, žena ostane u drugom stanju. I to čovjek gdje imamo prokletstvo gospodara nebesa i zemlje i svaki prilazak, znači svaki prilazak je, ja rabi sačuvaj, kako bismo mi to rekli. I poremećaj cijelog sistema, kompletnog sistema. I ono što me žalosti jest da današnji omladinci, omladinki, muslimani, muslimanke, i čak još uvijek imaju te nekakve birtije, gdje se u tim birtijama ovdje, umjesto da razmišljamo o nekakvim projektima, ozbiljnim, kako da sačuvamo omladinu, kako da sačuvamo zajednicu, kako da sačuvamo sebe, toliko je vukova, toliko zvijeri na svakom ćošku, još plus mi ulazimo u nekakav sistem tog zvjerstva, gdje mi otvaramo određene lokale gdje jednostavno služimo alkohol, tu našu omladinu na takav način upropoštavamo, dovodimo im nekakve, da ih ne nazovem nekakvim imenima i tako dalje i tako dalje. Znači poznanica, opća poznanica. Ali poruka njima, koji su svi u toj nekakvoj priči. Prije bilo nego što kažem, govorim, bojte se Allaha subhane. Znači bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala zbog grijeha kojeg činite. Jer taj grijeh ni manje ni više jeste prokletstvo gospodara nebesa i zemlje. Grijeh koji donosi prokletstvo gospodara nebesa i zemlje. Grijeh koji odagnava milost gospodara nebesa i zemlje. Takav nije dobar ni sebi, ni svojoj porodici, ni zajednici. Apsolutno. A da ne govorimo o njegovom i dunjaluka, posebno ahiretu. Gospodar svih svjetova nam kaže i daje do znanja da taj alkohol, kocka i te sve nekakve šeitanski ti poslovi da su strogo zabranjeni, pa on uzvišeni azzavuđele kaže ja eyyuhel ledina amenu innama al-khamru wal-maisir wal-ansab wal-azlam rijsun min a'mali shaytan fajtanibuhu la'allakum turhamun. Kako gospoda nebesa i zemlje kaže, ovi koji vjerujete, alkohol, kocka, kumiri, te nekakve strelice su nečiste, min a'mali shaytan, djelo šejtanovo. Djelo, to su šejtanska djela, kako kaže gospodar nebesa i zemlje. Fajtanibuhu, bježite od njih, klonite se njih, la'allakum tuflihun, da biste uspjeli. Jer ne može se uspjeti kroz ove stvari. Čovjek ubi se na automate. Pijucka neko pivo i po cijel Boži dan automate. Sportska kladionica i tako dalje. Pa ga nekad krene, kaže krenulo me. Pa časti. Pa
I vidio danas jedan klip, čovjek na neki automat digao ruke pored nekog automata, nekoga krijući onako onaj snima, pored automat, kocka, manja, veća, uči dovu. Mislim, Allah da sačuva. Tako mi je Allaha, nije za smije. Iako možete vidjeti razne komentare, ali to je stvarno žalost. Žalost. Zamislite da stanemo pored automata da molimo Allaha da dobijemo. Ja Rab. Ja Rab. Ričs. Allah kaže ričs. A ričs je nešto što je nečist. Nešto što je nečisto. Nešto što su šeitanska posla. I gospodar daje do znanja da je to sve zabranjeno. Da od toga treba bježat. Da od toga treba bježat. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže alkohol je majka svih zala. Alkohol je majka svih zala. Od toga sve kreće. I najsramotnije djelo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Prije nekoliko. I evo jedna poruka. Razgovaram sa čovjekom gdje mi kaže da je bio od onih koji su konzumirali alkohol. I kaže kako sam ostavio alkohol, kako sam učinio teubu gospodaru nebesa i zemlje i kako sam se vratio uzvišenom gospodaru svih svjetova. I kako sam počeo da klanjam. Kako sam došao tobe. Jednostavno nekad mora nešto da se veliko desi da bismo se vratili Allahu subhanahu wa ta'ala. I on kaže, bio sam sa društvom, pili smo toliko tog alkohola, faktički svako večer ono, pije se alkohol, nekad malo manje, nekad malo više. Ali te večeri, kaže, ja ne znam ni kako sam stigao ili došao do kuće. I onda, kaže, kada sam se probudio negdje izjutra, vidio sam sebe u onoj svojoj odjeći, nekako ono potrbuške na toj nekoj sofi, a pored te sofe je moja majka koja je sva pocijepana, izgrebena, izudarana i tako dalje. I kaže, ja onako ono, boli glava, dižem se. I sad pita majku, ko je to moju majku bio, ko je to moju majku pocijepao? I onda kada smo ušli u razgovor, majka mu donosi žalosne vijesti. Da djelo koje on vidi pred sobom je djelo njegovih ruku. Udarao majku, počeo je da je cijepa, najvjerojatnije htio da je siluje. I on kaže, mislim, kaže, ona kako govori, kaže da sam trebao da je silujem. Bog zna, samo Allah zna šta je on vidio pred sobom. Sve je vidio si majke. Kad bi normalan insan napao svoju majku? Nikada! Ali kada šeitan uzme, zato gospodar nebesa i zemlje kaže ridžsun min ameli šeitan, da je to prljavština, dijelo šeitanovo, šeitansko dijelo, klonite se toga. A vidimo i ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je alkohol majka svih zala. Ko bi napao svoju majku? Po bilo kojoj osnovi. Samo onaj koji je u dobrom dilu sa šeitanom. Pametan čovjek, razuman čovjek. Razuman čovjek nikada ne bi takvo nešto učinio. A da ne govorimo o nekakvim ispovijestima gdje sam imao prilike nakon toga da nešto malo listam na onaj Google, da pretražujem da ljudi koji su konzumirali alkohol i gdje su faktički napravili nekakve djela i sa svojim, znači, čerkama i sa svojim majkama itd. itd. Znači, možete to na pretraživaču negdje, onaj, na nekim forumima pogledati te ispovijesti ljudi onaj, u alkoholisanom stanju, šta su sve radili, šta su činili. Onaj, čovjek koji nije u alkoholisanom stanju ne bi uradio ono što će uraditi nakon što dođe pijen. I ono što je velika, znači velika opasnost za neke ljude jeste što imamo i tih notornih alkoholičara. I to je stvarno jedno zabrinjavajuće stanje. Notorni alkoholičar. Šta je opasno kod notornog alkoholičara? Ovdje imamo dva hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme i jedan i drugi po svojoj težini su jako teški. Znači jako teški. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže notorni alkoholičar neće ući u džennet. Notorni alkoholičar neće ući u džennet. To je jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I drugi hadis poslanika alejhi salatu ve selam gdje kaže notorni alkoholičar bit će proživljen na sudnjem danu ili umire kao idolopoklonik i takav će i biti proživljen. Znači vidimo jedan i drugi hadis, velika i ogromna poruka. A o samom tom alkoholu, gospodar nebesa i zemlje da bi udalio ljude od tog zla, podučio je poslanika sallallahu alejhi ve selleme da desetorica
su pod prokletstvom gospodara nebesa i zemlje kada imaju kontakata sa alkoholom. Znači desetoricu. Vidite, to ukazuje na opasnost samog djela. Pa gospodar želi da zastraši svakog onoga koji ima alkohola da to batali, da ostavi, samo da ne bude dio, znači dio u toj priči. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Enes radijallahu anhu, a bilježi Ibn Mađe, gdje kaže: Allahovo prokletstvo je na 10 ljudi zbog alkohola. Prvi je na onoga koga pravi. Znači, prokletstvo Allahovo subhanahu wa ta'ala jeste na onoga koji pravi alkohol. Za onoga koga se pravi. Znači, za onoga koga se pravi. Onaj koga pije, onaj koji ga nosi, onome kome se nosi, onaj koji ga toči, onaj koji ga prodaje, onaj koji na svemu tome zarađuje, onaj koji ga kupuje i onaj od koga se kupuje. Znači, vidimo širok spektar, znači desetorica u tom krugu, u krugu ljudi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo. Znači, prokleo je. Hoće da dadne do znanja ljudima, bježite od tog zla, nemojte da budete u toj priči. Znači, nemojte da budete u toj priči. Često dobijamo pitanja od omladine kada hoće da rade u nekakvim marketima gdje ima alkohola, ne znam, rade u nekakvim špedicijama gdje se prevozi sa tim bezalkoholnim pićem i alkoholna pića. Je li dozvoljen rat ili nije dozvoljen rat? Ovdje, po ovom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, sve što ima dodira sa stvarima koje su haram, znači sa stvarima koje su haram, čak slaganje, nošenje iz magacina onda do onoga nekakvog rafa gdje se treba izložiti je haram. I takav posao u osnovi je haram. I vjernik ne može da ga radi. Zarada je haram. I ulazi u ovu kategoriju onaj prokleti. Pa njega uzvišenog molim da nam dadne posao koji je halal, da zarađujemo ono što je halal, jedemo ono što je halal i da inša Allah djecu odgajamo u halal. Ovo je jedna poruka kroz ovi nekoliko hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ovaj kuranski ajet svima onima koji imaju dodirnih tačaka sa alkoholnom, sa općenito opojnim, znači opojnim pićima, neka se mane i neka batale to zbog samih sebe, zbog svojih porodica, zbog svog dunjaluka na koncu, zbog svog ahireta. Jer čovjek koji se udali od Allahove tebareke ve taala milosti, wallahi, njegov život nema apsolutno nikakvog smisla. Niti na dunjaluku, niti na ahiretu. To je prva poruka. I druga poruka, koja je također zastrašajuća, jeste ljudi koji psuju Allaha subhana. Nepojmljivo. Vjerujte da u druženju sa Arpima, dok smo bili na fakultetu, pa onako razgovarali smo da li u nekim zajednicama ima negdje gdje se Allah subhanahu wa ta'ala psuje kao što se psuje kod nas. Vjerujte da ljudi ne mogu da vjeruju da neko u ovom vremenu ima ko psuje Allaha subhanahu wa ta'ala. Ljudi ne mogu da vjeruju da psujemo Allaha. Međutim, psovka je širok pojam. Znači, širok pojam. Ima onaj bezobrazni pojam sa kopulom B i E, koji je poznat kod nas, iz čista mira, ako čovjek ne može kamen s mjesta na mjesto da prenese, psuje Allaha. Čovjek, ako mu vjetar puha pa ne može zapaliti cigaru, psuje Allaha i tako dalje. Znači, svjedok sam tim nekim stvarima gdje naši ljudi, da kažem, iz naše zajednice, oni koji sebe tretiraju da su muslimani, zbog nekakvih dijela sitni psuje Allaha subhanahu wa ta'ala i ono je krivo za ono u čemu onaj ne smije, ne može da uspije. Jedne prilike, ne znam da li sam pričao jedan događaj, radili su nam, neću detalje iznositi, radili su nam neki put u blizini naše kuće. I čovjek mi priča kako je veliki borac na Allahovom putu, kako bi dao život na Allahovom tebareke wa ta'ala putu, kako bi ovo, kako bi ono. Onaj kaže, vala bi volio bi da popijem jednu kahvu. Mi to pričamo onda u blizini onaj moje ograde. Ja kažem mojoj mami, Allah rahmetullahi alejha, rekao onaj, daj rekao ovim ljudima da se stavi kahva i da ih počastim. I čovjek me ubijedi u priču da je stvarno borac na Allahovom putu. Ajeti hadisi. Sad da ga pozovete da krene u boj, on bi krenuo u boj. Međutim, ne prođe neki pola sahata, ja treba u neki onaj obilazak u zijare to da odem i prolazim pored jedne šahte. Ona je šahta duboka, čujem neko psuje Allah subhane. Rekao, ko ovo psuje Allah, ja rab?
Ja provjerujem u šahtu, stvarno to velika šahta na tvojoj ulici. Kad vidim onaj čovjek koji govori za sebe da je borac na Allahom te barake ta'ala put. Koji bi sad poginuo za Allah. Nego neki kamen pa ga kopa i ne može da ga pomeri. Zbog toga rekao, zbog kamena. I vallahi rekao, tu ti je mjesto. Onaj, nekakva kanalizacija, baš mu je tu mjesto. Njemu nije negdje gore na vani. Allah psuje prije na pola sata, spominje kako bi poginuo za Allah i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imamo praksu među našim bošnjacima onaj, da psuju Allaha. Međutim, onaj koji psuje Allaha, on je kafir, nevjernik, murted, otpadnik od vjere. Njemu se ne klanja dženaza, niti se traži za njega oprost, niti se kopa u muslimanskog groblja. I rekao sam, za one ljude koje ja znam lično da su psovali Allaha, niti im klanjam dženazu, niti im idem na dženazu. Niti želim da ih vidim u džamijsko dvorište. Sve dotle dok se javno ne pokaju, da su prestali sa tim dijelom, da ne vrijeđuju Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da su počeli da robuju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. E tad možemo da preokrenemo ploču. Ali oni koji psuju Allaha tamo negdje na njihovim poslovima, onaj, uz alkohol, za nekim onaj, aparatom za kocku itd., vallahi, takvim džanaze ne klanjamo. Makar što se mene tiče. I obavijestit ću svakog čovjeka da je takav otpadnik od vjere i da mu se ne treba klanjati džanaze. I dat javno i glasno, i sada kažem, onima koji su prisutni, negdje u našoj blizini, a psuju Allaha subhanahu wa ta'ala, ovdje mjesto neće biti gdje će im se klanjati džanaze na vas. Jer je to haram, zabranjeno. Oni se kopaju tamo negdje, bacaju se, ne znam ni gdje idu. Ali sa našom zajednicom i zajednicom umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, nikako, apsolutno nikako. I zbog toga gospodar nebesa i zemlje, kad kažem psovka je širok pojam, nije samo upotrebljavati te kopule, vrijeđati Allaha po bilo kojoj osnovi. Vrijeđanje Allaha po bilo kakvoj osnovi. Vrijeđanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme, izigravanje sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve selleme po bilo kakvoj osnovi. I ovo je druga poruka. Da svi oni koji se šegaju sa Allahom i sa poslanikom, mjesto, kada je u pitanju dženaza, ukup itd., ovdje im nije stanica. Dok se ne pokaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer Allah ih prokleo, Allah im prijeti žestokom kaznom, mi da prizivamo gospodari, mi da im klanjamo dženaze. A za takve se ne dovi, niti se prima dova za njih, dok se ne pokaju i ne vrate Allahu. A kako uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže, inne ledine yu'zuna Allaha wa rasula, oni koji vrijeđaju Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, la'anahumullahu fi dunya wal akhira. Allah je prokleo i na dunjaluku i na ahiretu. Wa a'adda lahum 'adaban muhina. I Allah im je pripremio žestoku patnju. Žestoku patnju. Žestoku patnju. Vidimo iz ovog ajeta iz sure Al-Ahzab, 57. ajet, da gospodar prijeti onima koji vrijeđaju Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ne mogu da vjerujem da imamo mladinaca koji psuju Allaha. Ne mogu da vjerujem čovjeka, stara čovjeka, da psuje Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da ljudi sjede negdje po kahvi i da se izruguju na račun poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vjere. To je opasna stvar. Čovjek je kafir, nevjernik, murted. Pripremljen džehennem za njega. I kako takve udostojiti i dati im džamijski prostor za klanjanje džanaze ili bilo čega. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i s tim ćemo zaokružiti priču, ostavlja jedan veliki emanet. Znači emanet gdje povezuje jako sažeto, jako perfektno, lijepo, kao sve što je učenik gospodara nebesa i zemlje, gdje kaže, tako vam Allaha, pazite na moje ashabe. Obratimo pažnju. Tako vam Allaha, pazite na moje ashabe. Nemojte ih uzeti za cilj izrugivanja nakon mene. Znači, ne smijemo, vidimo ovdje, da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem kune Allahom. Da pazimo na njegove drugove. Da pazimo na njegove drugove. Iako su oni preselili i živjeli prije nas. A možemo posvjedočiti poslije, nakon ovih izgovorenih riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, po nešto. Nemojte ih uzeti za cilj izrugivanja poslije mene. Ko njih voli, voli ih mojom ljubavlju. Vidite kako poslanik sa salam kaže, onaj koji voli ashabe, voli ih ljubavlju kao što sam ih ja volio. A koji ih mrzi,
mrzi ih jer mrzi mene. Znači onaj koji mrzi ashabe, mrzi ih zato što mrzi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ne može doći da čovjek kaže da voli Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mrzi ashabe. A Rafidije su u tome poznate. Šije. Gdje šije govore da neke od ashaba mrze. I to one ashabe baš koji su bili birani kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zanimljivo, oni ih mrze. I to je znak da mrze Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da ne zbunimo one koji ne poznaju onaj ove pravci i akajit, onaj dobro već daju prednost Ali radijallahu anhu i tako dalje u tom poslanstvu. Ali ipak kažu, mi volimo poslanika, ali izruguju se sa ashabima do tih mjera gdje u svojim džamijama onaj vrše proklinjanje Ebu Bekra, Omera, Osmana, Aiše, onaj majke vjernika, odnosno žena poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vidite šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ko vrijeđa njih, vrijeđa mene. A onaj koji vrijeđa mene, vrijeđa Allaha. A onaj koji vrijeđa Allaha, on je u opasnoj situaciji da izazove srdžbu i kaznu gospodara svih svjetova. Vidimo ovdje povezu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj koji mrzi ili onaj koji se izruguje sa ashabima, mrzi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onaj koji mrzi Allahova poslanika ili onaj koji povrijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem po izgovoru da voli Allaha, bilo da kaže za ashab ili poslanika, a kaže da voli Allaha subhanahu wa ta'ala, je lažljivac. Jer onaj koji voli Allah, on voli poslanika. Onaj koji voli poslanika, on voli ashabe. Onaj koji mrzi ashabe, mrzi Allahova poslanika. A onaj koji mrzi Allahova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, mrzi Allaha. Pa vidim ovdje, u ovom nizu kojeg je spomenuo poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, vjernici, jer općenito muslimani moraju biti obazrivi, pažljivi, šta govore o ashabima, šta govore o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, s punim poštovanjem i prema ashabima i prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Može se desiti da čovjeku u određenom momentu radi nekakvih ovo dunjalučkih stvari, ovo dunjalučkih nekakvih stvari, nekih njegovih poslova, da mu ne odgovara neki propis. Da mu ne odgovara propis. Ali zbog toga što mu ne odgovara propis u datom momentu mu ne daje za pravo da vrijeđa Allahovu tebareke u ta'ala vjeru. Da omalovažava sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da se šega sa poslanikom alejhi salatu ve selam. Manjkav sam u određenim stvarima. Što je moguće da se desi čovjeku. Manjkav sam. Ali ne smijem vrijeđati na osnovu tog nečeg što se meni, po nekakvim mojim percepcijama, načinu života, ne sviđi određeni propisi od gospodara svih svjetova i mislimo da nam jednostavno ono što nam je propisao gospodar svih svjetova nešto je uprotiv nas, protiv naših života, protiv nekog našeg beričeta itd. Nemamo pravo na vrijeđanje ni Allaha, ni poslanika, niti Allahove tebareke ve teala vjere. I ono čime ću završiti jeste. Prije neki dan smo spomenuli, baš ovdje u ovoj Allahovoj tebareke ve teala kući, zanimljivo je da ono što je objava od gospodara svih svjetova, ona nikad nije ušla, da kažemo, u rat sa čovjekom koji je razumom obdaren, odnosno sa razumom. Ili sa logikom. Šta to znači? I ako pođemo logikom i čistim razumom i da bacimo pogled čistog razuma prema objavi, vidjet ćemo da sve ono što je došlo od propisa i zabrana ima logike. I te kako. Zbog čega je Allah zabranio alkohol? Zato što šteti nama kao pojedincu. Zato što taj alkohol nam donosi propast i na dunjaluku i na ahiretu. Zato što nam određeni grijesi koje Allah zabranio, grijehe koje Allah zabranio u Kur'anu, sve kad razmislimo i uđemo u dubinu, vidjet ćemo da ima logike i da zdrav razum nikad se neće suprotstaviti onome što je došlo Allahovu tebareke ve teala knjigu. Jer je sve za onoga koji je razumom obdaren, za njegovu budućnost i na dunjaluku i na ahiretu. Za njegovo dobro zajednice, za dobrobit porodice, a ne nikako, ako nam je Allah nešto zabranio, da mi to gledamo, da ne možemo prosperirati osim na taj način kroz tu zabranu. Wallahi, ako mislimo da vodimo trgovinu na zemlji, bilo koje vrste, i da mislimo da vodimo trgovinu sa Allahom subhanahu wa ta'ala preko harama, nećemo uspjeti. Nećemo uspjeti. Trgovina sa Allahom koja donosi dobit i na dunjaluku i na ahiretu ide samo preko onoga što je čisto. A također i u našim poslovima, bilo koja vrsta trgovine može opstati i može imati prođu
i što bi rekli naši stari, ono cvjeta, a ne zavija. A mi ako hoćemo da nam cvjeta i da nam zavija, znači ide samo preko onoga što je, što se zove halal, halal i nikako drugačije. Njega uzvišenog molim da nam par ovih riječi budu od koristi. Njega uzvišenog molim da svi oni koji su ovisni alkohola i drugi opojnih sredstava, molim Allaha tebareke ve taala njegovim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da im pomogne da se okane tog velikog ili tih velikih harama kako bi sačuvali sebe i svoju vjeru, svoje tijelo i na dunjaluku i na ahiretu dva tre. Njega uzvišenog molim da oni koji su do sad vrijeđali Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashabe ridvanullahi ta'ala mejma'in iz naše zajednice, oni koji su nama blizu, da im Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, da im oprosti grijehe, da im se smiluje, da se njemu uzvišenom vrate sa dobrom teubom, jakom i čvrstom teubom i jako i dobrim jako dobrim istikvarom. Njega uzvišenog molim da nas ne ponizi i da nam ne dozvoli da preselimo njemu uzvišenom nikako drugačije osim kao muslimani. I njega uzvišenog molim da nam se smiluje, da nas proživi u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da nas proživi u društvu poslanika, salavatullahi alejhi ve džma'in, u društvu šehida dobrih i odabranih robova. I na koncu njega uzvišenog molim da nas učini od njegovih boraca koji će se boriti da njegova riječ bude gornja, a ne vjernička donja. I da nas učini od onih koji će pozivat na dobro i odvraćat od zla. I da nas u tim, inša Allah, momentima ona i u smrti. Allahumma amin. Wa qulu qawli hadha. Astagfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.